modro nebo u nama, mjesec nurom ispuni, zvijezde sjajne, duša dušu zavoli, zavoli, džennet bašći pođo smo, jer jedno smo, jedno. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ispred naše filijale ovdje u Beču, evo ovako, mesa je, hvala Bogu, nestalo pri kraju, ali ne smije nestati kod mene mesa. Znači, ne smije da nestane. Sada evo punimo, evo ga naš poznato lice, naš brat Steva, znači radi punom parom, tu smo na okupu, tu je Mile, ekipa. Idemo vidjeti šta imamo ovdje u kombiju, šta je došlo. Naši brudari iz Bosne i Hercegovine stigli, mašala. Da vidimo šta je to tu što je došlo, šta se to istovara, kakva je roba, da vidimo kakva je roba. Evo ga, friška smjesa za pljeskavicu, friški ćevapi, pogledajte to, pogledajte robe i ćevapa, mašala, mašala, eno robe, znači ima robe da vidimo, bismillah, pogledajte, pogledajte mesa, mašala, taze, madin, Vijena, Made in Vijena, Mesko GmbH, završeno. Ovdje imamo musafire iz naše lijepe Bosne i Hercegovine, to jeste, jedan je iz Bužima, jedan je Zenica, a naš brat Sulejman, odakle nam biješi? Ovaj krajino moja ljuta, evo ovako, samo da ih kratko pitamo, počet ćemo ovako sa desne strane suneta, ovo je naš brat Sulejman. Sulejmane, da mi reci kaži šta ti veliš za ove proizvode i tako ćevape, već ćemo mesnate proizvode u srcu Evropije. Ovdje najbosanski ovo, imaš šta kratko da kažeš? Ovdje ostajemo do 5. maja, danas smo jeli, ne moram više jesti dok ne dođe kući. Aj mašala, kratko jasno. Kratko jasno. Mašala, mašala. Evo nam brata Amira. Znači... Ovo je baba do onog Efendije što je bio, vidite da su mašala familijarno veliki mašala. Znači, brale, suho meso je boli glava. Što se tiče roštilja, znači, ko ne proba, ne zna šta valja. Alhamdulillah, da vas Allah nagradi, obilato što su nas došli zijareti, jer ovom prilikom zahvaljujemo se islamskoj zajednici Austrije, na čelu sa našim glavnim imamom, Senadom, Efendijom, Kusurom, što je ovaj projekat započeo, a vidjet ćete o čemu se radi, vidjet ćemo otkrivati tajnu. I jedan mi je mali nama pobjegao, čo ne buži? Evo bužima. Dede, ti reci kako sad ti veliš ovdje u srcu Beča ovako da imamo nešto? Fantazija. Alhamdulillah. Samo jedna riječ, fantazija. Da, to je to. Maksim selam, veliki pozdrav za sve dobre ljude, ma gdje bili širom dunjalu. Ono pravo bosansko šerbe, pogledajte. Znači novo bosansko šerbe pravo, pogledajmo pjeni. Sa bosanskih višnja, sa bosanskih voćnjaka, pogledajte smije. Ovo sam nudima ovako šerbe pravo. Kako lijepo izvod šmeka. Zaboravite. Imamo sve vrste, znači, da naručite.
die richtige bosnische Marke in Europa. Ima sam. Pretty good. Sit down. Das hat die richtige bosnische Struktur, bosnische Marke. Und das ist Brand in Europa Nummer 1 für diese Produkte, getrocknete Fleisch und die Cevati in Europa, aber von Jena. Ja. Wahnsinn. Schmeckt so gut. Danke dir. Danke, danke. Mahlzeit. Raste ko jedna ruža i svako ima nekog da mu ruke pruži. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja, kao što je Bosna moja. Svaka je zemlja, kao što je Bosna moja, na svijetu ljepše nema. Lijepa svaka je zemlja, kao što je Bosna moja, na svijetu ljepše nema. Lijepa svaka je zemlja, kao što je Bosna moja, na svijetu ljepše nema. I zato meni kažu, meni su govorili ljudi, daj malo smiri se, nemoj to govoriti. Ma to je jače od mene, čovječe. Ja ovu slobodu ne bi dao za milijarde. Pa kaže, prećutim, ne mogu čovječe, ključa u meni sloboda, ne zanima me, više volim živjeti 5 minuta kao lav nego 100 godina kao miš i tačka. Tu sreću zna samo ko je okusio, ko nije okusio. Šta zna miš kako je sokolu kad leti? Pa on dolje nešto muti, traži sir da gricka i šta, to je njegov domet, ništa drugo. Pa onaj leti gore, možda će ga neko pogoditi, ali neka će. Ali dok leti, leti.